ljubljenje. Najdraža rekreacija tinejdžera. Mada ni ostali nisu imuni na ovo, jer nikada nije kasno da se ljubi strast. Budimo iskreni, obožavamo da se ljubimo. Jedino što baš i ne znamo pravi razlog. Naravno, kad god imamo neku romantičnu temu, tu su neki naučnici da o nje naprave naučnu disertaciju. Tako i sada imamo biologe koji smatraju da preko poljupca možemo da pokupimo intimne hemijske signale drugih ljudi kako bismo saznali da li smo kompatibilni za reprodukciju. Romantično, zar ne? Kad se ljubimo, u stanju smo da registrujemo proteine koji su povezani sa našim imunim sistemom. To se naziva veliki histokompatibilni kompleks i najbliže je pravim ljudskim feromonima. Privlače nas ljudi koji imaju drugačiji kompleks od našeg. Dakle, najbolje se slažu različiti kompleksaši. Ne treba zanemariti još jedan razlog ljubljenja. Jednostavno stvara lep osjećaj. Ljudi su jedina bića sa potpuno izloženim ustama, koji imaju 100 puta više nervnih završetaka od naših vrhova prstiju. Kada se stimulišu, ti nervni završeci puštaju dopamin, oksitocin i serotonin, hemijske supstance od kojih osjećamo fizičko zadovoljstvo. Tako da je potpuno normalno da su poljupci uzbudljivi. U nedavnom istraživanju, psiholozi su se bavili prvim poljupcem i svim poljupcima koji idu posle njega. Intervjuisali su 900 odraslih ljudi koji su u različitim vezama, koliko često se ljube, kada i zašto. Rezultati su potvrdili da je psihološki, kao i biološki, ljubljenje važno pri izboru partnera. Ali ljubljenje je važno i u održavanju već postojećih dugih veza. Naprimjer, ljudi povezuju često ljubljenje sa boljom vezom, što nije slučaj i sa seksom. Zanimljivo, mali broj ljudi smatra da poljubac uzbuđuje, pa ga ne povezuju sa seksom. Kad već pominjemo sve te naučnike, red je da kažemo i da postoji čitava nauka o ljubljenju i zove se filematologija. Kada smo kod naučnih reči i izraza, pomenimo i orbicularis oris. To je najvažniji mišić koji se koristi pri ljubljenju. Isti mišić koristimo i kada pučimo usne pri slikanju selfija. U zavisnosti od poljupca, čak 34 mišića mogu biti u akciji. Ako to nije trening, ja ne znam šta je. Kada već pominjemo trening, morate znati da je samo jedan minut strastvenog ljubljenja dovoljan za topljenje 26 kalorija. Dakle, zaboravite dijete, bacite taj prokelj iz ruke i uzmite da se ljubite. Hvala vam što ste gledali Super nauku. Vidimo se!